portire, ali neko je morao ostati taoc. Trajali su mnogo teški razgovori, govorili su da neko mora ostati kao taoc, da ostane ćerka Sabina gdje ne dolazi u obzir, ili Zlatko Lagumđija, on je bio član delegacije, nije želio da ostaje ni kao taoc ni kao prevodilac engleskog. U jednom momentu sam ja rekao, gospodine predsjedniče, ako ko mora ostati, ja sam vaš službeni pratilac, ostajem ja, ajte vi to odradite s generalom Maksentijevićem i obratite se narodu na televiziju. Alija, slušaj jednu stvar. Ovo što mi kaže general Đurđevac. Alija, saslušaj jednu stvar. Zašto ti ne dođeš u predsjedništvo? Zašto što mi ne daju da dođem? Pa ne može to tako, samo trenutak. Alo, to je istina, zato što ja sam ovdje prisilno doveden u Lukavicu. Predsjedniče. Jer vojska je bila na aerodromu, ja sam bio sat, dva na aerodromu, pokušavao sam uspostaviti veze s tobom, sa kućom, sve je bilo u prekidu. Na kom telefonu se ti nalaziš? Nama su pokidali linije, razumiješ? Kako ste ovi sad uspjeli dobiti? Pa evo televizija. Preko televizije, gospodine predsjedniče. Radio uspostavio ove linije, ovo je preko radija. Da. Idemo uživo preko televizije, gospodine predsjedniče. Uživo idemo preko televizije, Moj komandant kidnapuje mog predsjednika i tu sam negdje našao nekog prostora novinarskog pa i ličnoga da učestvujem u tom razgovoru. To je veoma bitno zato što sam znao generala Đurđevca, odlično sam ga znao, jer sam i u armiji bio novinar lista Narodni borac i o njemu sam često izvještavao i imao sam priliku da ga upoznam. To je najzaguljeniji oficir na svijetu. U svim američkim filmovima u kojima se govori o američkim oficirima, generalima, to su male tako bajkice, američke, hollywoodske. To je bio jedan stvaran, ali nestvarno ozbiljan čovjek, jedan čovjek od potpune komande i čovjek za kojeg sam znao da ako bude mu naređeno da ubije predsjednika, da će on to da uradi. On će da se kaje nakon toga, naravno, on će da, ko zna šta može da uradi osave, ali on će tu naredbu izvršiti. I ja sam, najviše mi je on bio motiv da uđem u taj dijalog, da probam da ga nekako smijerim, da probam da mu sugerišem u kakvoj ozbiljnoj situaciji, kakve su posljedice nakon toga. I mislim da je on to razumije. Mislim nego znam da on to razumije. Tako da je, eto, to je nekakva ljudska priča o novinaru koji se nađe u situaciji koja je ljudska. U to vrijeme saznajemo da je Alija Izetbegović zaustavljen na aerodromu i vi znate dobro čitavu noć napetost u gradu, šta će se desiti. Naše veze sa pripadnicima teritorijalne odbrane, ponovo ponavljamo, opština Novi Grad, Novo Sarajevo, bili su spremnosti tražeći odluku šta da se radi. Postala ideja da se napadne Lukavica, s obzirom na činjenicu da nismo imali objektivno nikakvih sredstava značajnijih da bi se izvršio napad i eventualno spasao Izetbegović, povukao iz Kaslana. Čekali smo ona rješenja koje se dogovarala i putem televizije. Hadži Fejzović koji je vodio i sa Kukanjcem, bio je Avdić, bio je Kljujić. Tako da smo u štabu očekivali ujutro šta će se desiti. Negdje oko 10 sati dobili su informaciju da je krenula kolona, a ste mi u štabu nismo imali sve informacije u operativnom centru i rečeno je da će samo sa 3 vozila Alija Izetbegović krenuti u druge vojne oblasti da se izvrši razvojno. Ja sam odlučio da ovdje na ovom delu proverim da vidimo da li je prošla kolona i tad su vojnici koji su bili tu, znači pripadnici teritorijalne odbrane, sigurno bili i drugi, ali moje saznanje o drugim jedinicama, patriotskoj zelenim beretkama nije bila dostupna, je jednostavno utvrđeno da je kolona od više od 30 vozila došla do druge vojne oblasti. Krenuo sam vozilom tamo, postavljena namera naših pripadnika, svih oni naoružani, nenaoružani, paramilitarni ili militarni, da se napadne kolona. Imao sam priliku da putem megafona pozovem vojnika i JNA da se nam se priključe. Naravno, niko to nije uradio. Jednog momenta kolona se izdužila i sa trga 6. april, danas trga Austrijskog, prošao sam ovdje i našao sam kolonu baš na ovom mjestu gdje je zaustavljen. Ispred bio Pittsgauer u kome, odnosno jedno motorno vozilo u kojem je bio McKenzie, bio je gospodin Lagumđija, pozadi je bilo vozilo u kojem je bio Alija Izetbegović, ćerka i bio je Kukranjac.
popeo sam se i pitao sam, eto, da li je sve u redu, ali mi su u štabu cenili da ga nisu možda drogirali, lekovima jednostavno umrtvili, da nije nešto pristo što u stvari zna Ganić da kaže predsjedniče, ništa ne potpisuje, ne damo Bosnu i Sarajevo. Tog momenta Alija Izetbegović se ljutio zašto je kolona zaustavljena, kaže mi smo sve dogovorili, na intervenciju tu s polja unutra pojavi se Čegar, silazi od ozgor, ko si ti, Čegar razgovara sa Alijama i onaj detalj što je kao anegdota više, otvara vozilo, oklopno vozilo, transporter i preti Kukranjcu ako se desi nešto moment predsjedniku, tvoje četničko seme ćuti, zatrti. Kolona je krenula, 16 vozila je krenulo prema Lukavici, kasnije se saznao da je sa Skenderije Alija Izetbegović otišao u predsjedništvo, ali mislim da je drugog teritorijalna odbrana, pripadnici Zelene beretke, Patriotske lige, policije koja je bila najbolje naoružana, uspjela da ustvrditi da Jugoslovenska narodna armija, koja je bila tada nosilac napada na Sarajevo, zauzme prvo predsjedništvo i kasnije da izađe na levu obalu Miljacke i da dođe do Starog grada. I to je nešto što je i u svom sjećanju, ono što sam u knjizi napisao, ono što strancima govorim i kad ih provodim kroz grad, za mene 2. maj je bio ono što je zaustavljeno, odbranjeno. Nalazimo se na mjestu gdje su četničke snage postavile barikadu 2. maja i zatvorile Dobrnju sa 27.000 stanovnika u okoljenom gradu u još jedan obrus gdje je Sarajevo bilo na neki način veliki konclogora, Dobrnja još veći logor od Sarajeva jer je bilo u duplom okruženju sa četničkim snagama u Neđarićima, na aerodromu, oko Kule, do gore brda Mojmina. 27.000 stanovnika bez vode, struje, plina, komunikacija, hrane, sa puno djece. Dobrnja je poznata po mladosti, po strukturi stanovništva prije rata gdje je živjelo negdje. Prosjek stanovništva je bilo 27 godina. Sa 3 osmogodišnje škole, negdje oko 7 do 8.000 djece je bilo u osmogodišnjim školama. I onda je nastao taj pakao u paku. 2. maj u Sarajevu bio karakteričan, mi smo pretpostavljali čim su zatvorili Dobrnju da se nešto u Sarajevu žestoko dešava, a dešavalo se. Jednostavno oni su po nekoj strategiji htjeli rasparčati grad, odvojiti ga da ne bude jedna cjelina da bi lakše plan koji su predvidjeli doveli do kraja. Međutim, ta parčanje i odvajanje, ja mislim da je imalo kontraefekat. Onda su imali žarišta u tim dijelovima gdje oni nisu očekivali žarišta. Nisu očekivali da će Dobrnja blokirati dio snaga koji su trebali iz Lukavice možda doći do predsjedništva. Mi smo znali tu situaciju. Pretpostavljali smo i spriječili smo njihov ulazak u grad. Možda svjesno i nesvjesno. Sad sa ove vremenske desante vidimo da smo to odlično uradili, hvala Bogu da je to tako. Negdje poslije 3 mjeseca probili smo barikadu i ušli u grad, ali je barikada na kojoj danas stojimo uvijek bila opasna. I 93. i 94. i 95. 95. u augustu u autobusu gradskog saobraćajnog jedan metak je usmrtio 3 djece i 20 stanovnika Dobrnje je teško ranjeno. Znači Dobrnja je preživjela i opstala sa 3.000 uništenih stanova, sa još 2.000 djelimično uništenih. Danas evo ponovo živi, hvala Bogu, ali rane ostaju. Rane i mezarovi ljudi koji su dali svoje živote i za Dobrnju, i za Sarajevo, i za Bosnu i Hercegovinu. Čovjek mora biti ponosan kad danas stoji na ovom mjestu, samo zato što je još komunikacija naša i što je Dobrnja naša.